Kolega Branko Mikašinović razgovarao je sa političkim analitičarom Američkog geografskog udruženja Johnom Vetmanom o uticaju verske desnice i ulozi religije u kampanji za američke predsjedničke izbore 2012. Pitanje vere i verske pripadnosti će igrati značajnu ulogu na predsjedničkim izborima 2012. Kao što je to bio slučaj i sa ranijim predsjedničkim izborima, ponekad javno, a ponekad zakulisno. Dominantne evangelističke grupe žele da ovoga puta imaju veći uticaj na imenovanje republikanskog predsjedničkog kandidata. Najvažniju ulogu će i dalje imati grupe judeo-hrišćanske tradicije, a ostaje da se vidi koje će biti najuticajnije. Uspešni predsjednički kandidat će prema tome morati da pokaže izvesnu vezu sa tom tradicijom na moralnom, društvenom, kulturološkom i političkom planu. Izborna strategija verske desnice će biti da su pobožni ljudi konzervativni i da se kao takvi zalažu za društvenu pravdu i moralne vrednosti, posebno, kako oni ističu, u sadašnjim uslovima ekonomske krize i moralne stagnacije. Koliko je snažan uticaj evangelističkih grupa u tekućoj predsjedničkoj kampanji? Njihov najveći uticaj će biti u samoj nominaciji republikanskog predsjedničkog kandidata. Imamo kandidate kao što je Michelle Bachmann, koja ima tesne veze sa evangelističkom zajednicom, zatim Rick Perry, koji je nedavno organizovao veliki molitveni skup u Teksasu u nastojanju da direktno dobije podršku ove zajednice. Herman Cain također predstavlja sebe kao čoveka koji je tesno povezan sa evangelističkim vrednostima. Čak i kandidati kao što je Mitt Romney, koji je mormon i pripada liberalnijem krilu republikanske stranke, zastupa tvrđi stav o abortusu i pravima homoseksualaca. To sve znači da kandidati shvataju da desničarski evangelisti i hrišćani imaju snažan uticaj na tu trku. Pored toga, mislim da će verska desnica nastojati da se energično vrati u prvi plan po ekonomskim pitanjima, štiteći interese siromašnih i tradicionalne vrednosti verskih konzervativaca. Kako će prisustvo dva kandidata iz mormonske zajednice uticati na republikansku predsjedničku nominaciju? John Huntsman i Mitt Romney pripadaju mormonskoj veri i obojica su predsjednički kandidati republikanske stranke. Huntsman zaostaje u trci, dok Mitt Romney i Herman Cain u ovom momentu vode. Neki analitičari upoređuju Romneya sa Johnom Kennedyjem, koji je bio prvi katolički predsjednički kandidat, a potom i predsjednik. Dakle, sljedeće godine možda ćemo biti svedoci imenovanja prvog predsjedničkog kandidata mormonske vere. Kao i Kennedy, Romney će svakako morati da odgovori na pitanja da li će njegova vera uticati na njega i njegovu politiku ako bude postao predsjednik.